Pred poslanicima Skupštine Tuzlanskog kantona danas se našao i nacrt zakona o medicinski potpomognutoj oplodnji, koji je još početkom godine većinom glasova odobrio predstavnički dom parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. U izradu nacrta ovog zakona bili su uključeni svi relevantni stručnjaci, a trenutno su u toku javne rasprave o ovom zakonu u kantonima. Posljednja je održana u Sarajevu, na koju su bili pozvani svi zainteresovani subjekti, od zastupnika u Skupštini, ministara, predstavnika zdravstvenih ustanova, nevladinih organizacija i građana, što se vrlo brzo očekuje i u našem kantonu. Kantonalno ministarstvo zdravstva nije imalo ni jednu primjedbu na tekst ovog nacrta, a prema riječima resornog kantonalnog ministra, vlada Tuzlanskog kantona već je aktivno uključena u ovu problematiku. Mi smo već evo drugu godinu za redom preko Zavoda zdravstvenog osiguranja upravo učinili pomake na način da smo parovima koji su dakle na osnovu konzilija primorani da urade vantjelesnu oplodnju, omogućili su subvencioniranje, dakle, dijela troškova. Za prvi pokušaj 3000 konvertibilnih maraka i za drugi pokušaj 2000 konvertibilnih maraka, što je značajno, dakle, poboljšalo, dakle, tim ljudima koji su u, da kažem, takvom jednom problemu. Novi nacrt zakona razlikuje se od postojećeg u nekoliko oblasti i u konačnici je jasnije definisan i lakši za sprovođenje u praksi. Taj tekst daje osnov zavodima zdravstvenog osiguranja federalnom i kantonalnim da finansiraju biomedicinske tretmane neplodnim parovima koji to žele u cilju dobijanja potomstva. Ono što je značajna razlika u odnosu na prethodni zakon jeste da su dozvoljena tri pokušaja inseminacije, odnosno pet pokušaja vanmaterične oplodnje, odnosno in vitro, s tim da od toga dva moraju biti u prirodnom ciklusu. Ovim zakonom je definirano da se medicinski potpomognuta oplodnja i postupci obavljaju isključivo u svrhu rađanja djeteta, uz zaštitu zdravlja i života majke. Međutim, postoji jedan izuzetak. A to je kada postoji mogućnost prenosa teške nasljedne bolesti na potomstvo i u tom slučaju mogu se primijeniti postupci medicinski potpomognute oplodnje u smislu odabira spola, jer znate sami da nasljedne bolesti, prenos njihov je vezan i za spol. Obim prava bit će definiran po zakonskim aktom koji će donijeti Federalno ministarstvo zdravstva, a na predlog Zavoda zdravstvenog osiguranja. A jedno od njih je i da zakon daje pravo na te postupke ženi do 42 godine života. Mogu postojati izuzeci, a potvrđivat će ih konzili zdravstvene ustanove. Ono što će u budućnosti vlada Tuzlanskog kantona i ministarstvo zdravstva raditi jeste to da se unapredi ovaj segment na način da i ovim zakonom poboljšamo, dakle, i stvorimo jedan ambijent da se te usluge rade u našim javnim zdravstvenim ustanovama, jer mi imamo, evo, konkretno u kliničkom centru Tuzla obučen kadar, dakle, treba samo možda malo neku opremu i pripremiti uslove da se to radi i na javnim pored privatnog sektora. U prilog tome govori i činjenica da klinika za ginekologiju i akušerstvo Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla od skoro ima i dva subspecijalizanta upravo za ovu oblast. Centralna rasprava o nacrtu ovog zakona trebala bi da bude održana u zgradi parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine vjerovatno na jesen. Primjedbe, sugestije i prijedlozi mogu biti dostavljeni i pismenim putem, a bit će obrađene prilikom izrade prijedloga zakona.